U okviru manifestacije Modričko leto prva večer nastupili su članovi muzičkog društva Isidor Bajić koji su se svojim sugrađanima predstavili muzikom i pesmom. Među njima su bili i najmlađi članovi hora Zvončići koji izvode autorske pesme. Na repertoaru imamo klasične kompozicije od instrumenta klavir, gitara, harmonika, zatim imamo autorske pjesme koje izvode učenici koji isto u sklopu muzičkog društva radi hor Zvončići, tako da oni pjevaju pjesmice, dječje isključivo i sve su autorske pjesme, znači naše. Do kraja sedmice modrička publika imaće priliku da uživa u različitim sadržajima od kojih su neki namenjeni prvenstveno deci. Za modričku publiku ove godine je šesta manifestacija Modričko ljeto koja se održava od 7. do 11. avgusta u Modriči. Prvo večer predstavlja nam se škola Isidor Bajić iz Modriče, drugo večer imamo modnu reviju, treće večer su nam večer sporta, četvrto večer nam je mađioničar i peto večer su karaoke. Očekujemo da nam se dođe da posjeti što više publike, da propratimo sva dešavanja. Muzičko društvo Isidor Bajić, koje se predstavilo prvo veče, je osnovano 1999. godine sa ciljem usavršavanja i podizanja vokalnih i instrumentalnih kvaliteta svojih članova. Također, aktivno učestvuju i rade na organizovanju kulturnih i zabavnih programa i učestvuju na muzičkim takmičenjima i festivalima. Dobitnici su mnogobrojnih nagrada širom Evrope kako na vokalnom, tako i na instrumentalnom polju. Društvo Isidor Bajić broji 68 članova, a također deluje u Doboju i Tesliću.